Prije svega još jedan put veliko hvala njegovoj ekscelenciji ambasadoru Fieldu da je u zadnja 2-3 mjeseca ovako visoke delegacije iz Ujedinjenog kraljestva Velike Britanije i Sjeverne Irske obezbijedio da posjete Ministarstvo odbrane i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Dokaz da je Ujedinjeno kraljestvo jako zainteresovano za pomoć zemljama Zapadnog Balkana, među kojima je i Bosna i Hercegovina, i to strašno cijenimo i poštujemo. Hvala gospodinu Toniju i svim delegatima koji su danas dali podršku Bosni i Hercegovini na njenom putu u euroatlantske integracije i koji su nam čvrsto obećali da će Ujedinjeno kraljestvo ostati veliki prijatelj i koji će pomagati Bosni i Hercegovini u daljem napretku ka ostvarivanju vanjsko-političkih ciljeva države Bosne i Hercegovine. Današnji sastanak je vrlo važan za delegaciju britanskih parlamentaraca. Ovo je prilika za jako dobru razmjenu između ministra odbrane i generalmajora i naše delegacije. Saradnja između naše dvije zemlje je jako, jako snažna i to će se nastaviti. Posjeta ove parlamentarne delegacije je bila kako bi se iskazala podrška britanskog parlamenta i važnost situacije u Bosni i Hercegovini za britanski parlament i isto tako da se pokaže naša odlučnost za sigurnu budućnost. Mi želimo nastaviti sarađivati i nastaviti pružati podršku kada god je to prikladno, ali u stvari nastavljamo prepoznavati da imamo zajednički interes u sigurnosnim pitanjima u ovoj regiji i ovo je naš evropski dom.